Danas su počeli radovi na rekonstrukciji platoa ispred gradske kuće u Užicu. Radovi će trajati 3 meseca, a sredstva su obezbeđena iz gradskog budžeta, kao i kroz projekat Gradovi u fokusu. Oko 1500 kvadratnih metara platoa ispred gradske kuće u Užicu dobit će uskoro potpuno novi izgled. Mašine su već danas počele sa prvim radovima. Kako ističu iz gradske uprave, bit će to prostor kojim će se stanovnici grada na Đetinji ponositi. Pa plato će biti izrađen od granita, i to pretežno jablaničkog granita i granita italijanskog jednog svetlije boje, tako da će to biti plato upravo ceo od granita izgrađen. Biće tu malo korekcija, bit će i zelenih površina, i bit će tu izmena oko stepeništa, a ovaj deo ostaće onaka kao jeste što se tiče ulice, parking prostora i ovoga ovdje, pa ćete vidjeti. Rekonstrukcija platoa podrazumeva radove ispred gradske kuće od malog parka do apoteke na glavnoj ulici, odnosno raskrsnice ulica Dimitrija Tucevića i Petra Ćelovića. Izvođač radova je užičko preduzeće Stabil Pro, a rok za završetak 90 dana. Grad je pre početka ovih radova odradio jedan deo posla sa svojim javnim preduzećima i republičkim javnim preduzećima, imajući u vidu da se mnogi vodovi nalaze ispod ovog platoa površinskog, tako da smo jedan načelni dogovor sa izvođačem radova i našim javnim preduzećima i republičkim javnim preduzećima sačinili i dogovorili se kako da zajednički odradimo ovaj objekat od interesa za sve nas. Ukupna vrednost radova je nešto manje od 24 miliona dinara. Sredstva je obezbedio grad, a deo 10,3 miliona dinara Užice je dobilo na prošlogodišnjem konkursu Ministarstva kulture Gradovi u fokusu.